Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledaoci, ja sam Galip Gicić. U Briselu počinje dvodnevni samit EU-Zapadni Balkan, koji će između ostalog dati ili odbiti ubrzanje za nekoliko država ka članstvu u EU. Na listi su Ukrajina, Moldavija, Gruzija, Sjeverna Makedonija, Albanija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Kosovo i Srbija. Predsjednik Aleksandar Vučić učestvovaće na samitu, tokom kojeg će imati bilateralne susrete sa zvaničnicima EU i liderima zemalja Zapadnog Balkana. Predstavnici gradske uprave obišli su danas radove na izgradnji toplane na biomasu u Novom Pazaru. Uporedo sa izgradnjom toplane radi se i na automatizaciji podstanica. Izgradnja glavnog toplovoda počeće naredne sedmice. Prema riječima zamjenika gradonačelnika Novog Pazara Vladimira Marinkovića, cilj je postizanje energetske efikasnosti, smanjenje emitovanja štetnih gasova, ali i proširenje kapaciteta, što znači i povećanje broja korisnika usluga toplane. Ekipe austrijske firme Urbas rade na montaži i ugradnji kotla i dimovnih kanala, te montaži čelične hale. Riječ je o kapitalnom projektu vrijednom 7,2 miliona eura. Momentalno smo na montaži čelične hale i na montaži dimovodnih kanala. Kotao kao kotao, izmjenjivač toplote i multiciklon su već odrađeni. Evo radimo panele, oblažemo ga. I planiramo da ćemo ispoštovati našu montažu u roku koja je dogovorena. U toku ove nedelje očekuje se izdavanje građevinske dozvole, tako da se sljedeće nedelje krenuti sa izgradnjom glavnog toplovoda, a automatizacija postanica već je krenula sa njima. Jedan ozbiljan zagađivač kao što je bila toplana na mazut u centru grada je izmještena ovim putem. Moram da kažem da smo presrećeni što je po prvi put u Srbiji, dakle, jedinstven je projekat da imamo kombinaciju dva energenta koji su potpuno ekološki opravdane, to je biomasa i gaz. U svakom slučaju ćemo moći da radimo programiranje sa kojim kotlovima će toplana da radi, na osnovu, dakle, finansijskog uticaja, na osnovu potreba za toplotnom energijom u tom trenutku i na osnovu samog stanja energenta na tržištu. Dakle, toplana će moći da koristi i biomasu i gaz paralelno, ali će moći da koristi i odvojeno na osnovu toga šta nam je u tom trenutku potrebnije. U toku su radovi na sanaciji i rekonstrukciji ulice generala Živkovića. Juče su geometri obavili pripremne radove, a danas je ulica već zatvorena za saobraćaj. Više detalja donosi kolega Aleksandar Nićiforović. Je i ranije najavljeno, danas se započelo sa radovima na rekonstrukciji ulice generala Živkovića. Prva etapa radova izvodit će se od kružnog toka do hitne službe za saobraćaj. Je zatvorena ta deonica. Kako je zadovoljan početkom radova i kakvi su planovi za ovu ulicu, to pitam pomoćnika gradonačelnika Novog Pazara, gospodina Nihada Hasanovića. Hvala vam što govorite za radio televiziju Novi Pazar. Sa nestrpljenjem su svi čekali, dočekali taj moment, vidimo da se ozbiljno krenulo sa radovima od ovog jutra u ulici generala Živkovića. Ovo je i ozbiljna priča, ozbiljno smo i prišli poslu. Gotovo mjesec dana smo zadnjih, da kažem, iskoristili ono da bi zakonske sve regulative ispoštovali oko prijeve gradilišta, oko bezbednosti na radu. Puno toga je promijenjeno sad u zakonskim regulativama, tako da smo to ispoštovali. Evo, posle, pre neki dan, sastanka ovdje na licu mjesta svih ljudi, i inženjera, i vodovoda, izvođača radova, nadzornog organa, ljudi koji su zaduženi za bezbednost, ljudi iz gradske opšte bolnice, također, pošto smo morali privremeno da promijenimo sav saobraćaj ovdje, da također saobraćaj u samom krugu bolnice, ulazak, izlazak i u hitnoj službi i opštoj bolnici ići iz Veljka Vlahovića, izlaza gore ka ulici koja ide uz ulicu generala Živkovića, znači Partizanska je trenutno zatvorena do kružnog toka, to je prva etapa rada. Danas će, evo, danas ukras je tu, njihovi teške mašine, diže se asfalt, trotuari, ivičnjaci, a od sutra javno preduzeće vodovod i kanalizacije ulazi na rekonstrukciju totalne vodovodne cevi, znači diže se azbestno-cementna cev, stavljaju se nove plastične cevi, novi priključci. Sredstva su
obezbeđena, ministarstvo privrede, vlada Republike Srbije nam dodelila 62 miliona dinara, ostatak negde još 50 miliona koliko treba za neke dodatne radove i radove rekonstrukcije vodovodne mreže, znači oko 130 miliona dinara vrednost je ovih 950 metara, znači do iznad sportske dvorane u ovoj sezoni, za nekih možda 2,5 meseca, onako kako je ugovorom definisanom, očekujemo i završetak radova. Ono što je na prioritet, bi pozvao sve sugrađane ovde Novog Pazara, ne samo stanovnike, nego svi bolnice, kažem, hitna služba, puno je tu firmi, svi gravitiraju da malo pripaze, da imaju sabora, strpljenja, potrudit ćemo se da što manje smetamo i oni takođe izvođačima i u zajedničkom interesu za što pre uradimo. Imaćemo puno radova koji će istog tipa iskopa, blokada saobraćaja u drugim delovima grada. Letos sama izgradnja toplovoda od nove toplane koja je dole u bivšoj fabrici Raška pored dimnjaka, znaju sugrađani da onu ekološku bombu i centar grada, imali smo 40-ak godina toplanu koja je bila na mazut u samom centru grada, uspeli smo sa KfW-om nemačkim da nas oni iskreditiraju na drugi period da završimo i taj deo posla i eto i oko toga će biti blokade ulice Stevana Nemanje, Mehmeda Alibašića, znači novi toplovod od industrijske zone mora doći do iza nove lučne zgrade u ovoj sezoni. U okviru velike ekološke akcije koja će biti realizovana ove nedelje, članovi mladih selekcija fudbalskog kluba Novi Pazar očistili su sportske terene u Šutenovcu. U akciji je učestvovalo više od 100 mališana koji su željeli dati doprinos čistijem gradu. Za kratko vrijeme sakupljene su desetine džakova smeća. Vršnjacima i građanima su poručili da više vode računa o životnoj sredini. Koordinator akcije Adnan Mecanović rekao je da je zadovoljan akcijom, naglašivši da nije teško animirati decu za društveno koristan rad. Akcija kreće od najmlađih i sigurno će biti uspešna. Dakle, jedna u nizu sigurno koja će promijeniti izgled grada kompletno i pokazati svima kako se odnosi prema svom gradu. Ahmede, kako se osjećaš nakon ove akcije? Znajući da si dao doprinos čistijem gradu, čistijem sportskom terenu na kojem treniraš svakodnevno? Osjećam se veoma humano i veoma sam zadovoljan uspehom čišćenja mojih drugara koji su uložili veliki trud i rad u ovoj akciji. Na gradskom stadionu u Sjenici u ovim trenucima bit će otvoren tradicionalni 18. sajam poljoprivredne. Dvodnevna manifestacija ima za cilj predstaviti uspjeh ovog kraja u oblasti poljoprivrede, a bit će upriličena i izložba grla krupne i sitne stoke, ručne radinosti i mehanizacije. Apelaciono vijeće Suda Bosne i Hercegovine donijelo je drugostepenu presudu kojom su Dušan Sladojević, Slavko Aleksić i Risto Lečić osuđeni na po 5 mjeseci zatvora za izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti na području Višegrada i okoline u martu 2019. godine, objavila je Balkanska istraživačka mreža u Bosni i Hercegovini. Apelaciono vijeće je u pravosnažnoj presudi koju je danas izrekla sutkinja Azra Miletić utvrdilo da su Sladojević, Aleksić i Lečić svojim aktivnostima na skupu ravnogoraca u Višegradu veličali četnički pokret i Dražu Mihajlovića, te pjevajući pjesme koje u svom tekstu pozivaju na prijetnju i nasilje, poručili krivično djelo izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje i razdora i netrpeljivosti. U drugostepenu presudu postoji mogućnost žalbe trećestepenom Vijeću suda Bosne i Hercegovine. Bakira Hasečić, predsjednica Udruženja žena žrtava, kazala je da je drugostepena presuda kojom su Dušan Sladojević, Slavko Aleksić i Risto Lečić osuđeni na po 5 mjeseci zatvora za izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti na području Višegrada i okoline u martu 2019. godine, mala po pitanju kazne, ali ipak pomak u smislu kažnjavanja, odnosno procesuiranja čega, kako objašnjava, nije bilo ranije. Na završnoj je priredbi učenika 4. razreda osnovne škole Vasa Stajić iz Novog Sada, 10-godišnjoj djeci puštana je pjesma
Ne volim te, Alija, zato što si Balija, u kojoj se raspiruje nacionalna mržnja prema Bošnjacima. Na snimku prosleđenom na roditeljsku Viber grupu, djeca plešu u stihove kojima se veličaju ratni zločini u Bosni i Hercegovini, slave topovi i Sveto Vuziću koji predvodi učiteljica, piše Nova RS. Direktorica škole Zorica Đurić, koja je za cijeli događaj saznala od ovog portala, rekla je da je u pitanju nesmotren incident i da niko od prisutnih učitelja nikada nije čuo sporne snihove, a kamoli ih puštao djeci, napominjući da niko iz kolektiva ove škole ne podržava govor mržnje prema bilo kome. U toku je vjersko-kulturna manifestacija 512. dani Ajvatovice. Centralni događaj ovogodišnje manifestacije bit će održan u nedjelju 26. juna, kada će nakon dove kod Ajvaz dedine stijene biti upriličen svečani program na platovu Ajvatovice. Inače, Ajvatovica je najveće dovište muslimana u Evropi i jedno od najstarijih na našim prostorima. Centralna svečanost 512. dan Ajvatovice bit će održana u nedjelju 26. juna na platovu Ajvatovice, a dio programa je i prozivka konjanika i bajraktara ispred Handanagine džamije. U nedjelju ujutro konjanici će tradicionalno krenuti ispred Handanagine džamije u Prusku prema Ajvaz dedinoj stijeni, nakon toga bit će prozivani i bajraktari. Nakon prolaska kroz stijenu i učenja dove, na platovu Ajvatovice bit će održan svečani program manifestacije. Ono što su posjetioci imali priliku vidjeti bili su sadržaji vjerskog, edukativnog, sportskog, kulturnog i humanitarnog sadržaja. U Sandžaku sutra umjereno oblačno vrijeme, jutarnja temperatura 19, najviša dnevna 32 stepena. U Novom Pazaru umjereno oblačno i bez padavina, jutarnja temperatura 15, najviša dnevna 29 stepeni. Danas je iznenada u 47. godini preminuo dugogodišnji uposlenik radiotelevizije Novi Pazar, Damir Biševac. Bio je šef realizacije programa i stručni saradnik na brojnim projektima koje je naša medijska kuća realizovala. Dženaza kolegi Biševcu bit će obavljena sutra spodne namaza, a polazi iz Islamskog centra Gazilar u Novom Pazaru. Naša naredna informativna emisija je za 2 sata. Do tada najnovije informacije čitajte na našem web portalu i slušajte putem radija Novi Pazar.